Nadležni organi ispitaće koji i sa kakvim namerama učestvovao u razaranju srpske poljoprivrede, kaže vicepremijer Vučić povodom afere mleko. Pisanje prištinskog lista Koha Ditore o prisustvu bezbednostnih snaga Republike Srbije na Kosovu je neistinito, ocenjuje predsednik opštine Kosovska Mitrovica Krstimir Pantić. Obeleženo 103 godine postojanja Olimpijskog komiteta Srbije. Dobro večer, gledate Telefakt. Afera oko mleka u Srbiji ne jenjava. Prvi potpredsednik vlade i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je da je najvažnije da zdravlje ljudi bude zaštićeno, ali i da će nadležni organi sve ispitati ko je i sa kakvim namerama učestvovao u razaranju srpske poljoprivrede, srpskog seljaka i stočarske proizvodnje i da će krivci odgovarati. Slučaj aflatoksina u mleku doveo do uništavanja mlekarske industrije u zemlji, koja će imati mnogo muka da stane na noge, istakao je Vučić u intervjuu u današnjoj Politici. Grupa poljoprivrednika proizvođača mleka organizovala je protest ispred zgrade vlade Vojvodine zbog aktuelne situacije u vezi sa sumnjom u prisustvo nedozvoljenih količina aflatoksina u mleku. Oni su u znak protesta ispred ulaza u zgradu pokrajinske vlade prosuli nekoliko stotina litara mleka i istakli da su na ovo mesto došli da zaštite svoju proizvodnju, optužujući vladu Vojvodine da je svojim izjavama nanela nemerljivu štetu primarnim proizvođačima. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Novom Sadu podržao je proizvođače mleka koji su protestovali ispred zgrade vojvođanske vlade, tvrdeći da su aferu veštački izazvali lobisti koji zagovaraju genetski modifikovane proizvode preko Demokratske stranke i pokrajinske administracije, koristeći prljave trikove kada sa fingiranim istraživanjima stranih laboratorija plaše narod i stvaraju nezapamćene probleme proizvođačima mleka. Pokrajinski vlastodršci samo ponovo dokazuju da su im preči lični interesi od interesa građana, tvrde novosadski naprednjaci. A i pokrajinski odbor Srpskog pokreta obnove za Vojvodinu zatražio je da se utvrde i kazne krivci za aferu u vezi sa mlekom, koja je nanela štetu poljoprivrednicima u Srbiji, tvrdeći da iza nje stoji interesni lobi koji je pod zaštitom vrha Demokratske stranke. Srpski seljaci su na razne načine decenijama unazad ojađeni i ponižavani, a poslednji udarac na proizvođače mleka dovodi u pitanje opstanak domaće poljoprivrede uopšte, navedeno je u saopštenju SPO-a. U severnom delu Kosovske Mitrovice rano jutros došlo je do eksplozije ispred zgrade penzijskog i invalidskog osiguranja. Na sreću, povređenih nije bilo dok je na zgradi pričinjena materijalna šteta. Prema rečima zamenika regionalnog direktora Kosovske policije Ergina Medića, u napadu je najverovatnije korišćena ručna bomba, što će biti utvrđeno nakon forenzičkog veštačenja. Slučaj je okarakterisan kao izazivanje opšte opasnosti, a za sada ostaje nepoznato šta je motiv ovog napada. Podsjetimo da se u posljednja dva mjeseca na severu Kosova dogodilo više od 20 sličnih incidenata u kojima je osim materijalne štete bilo i povređenih. Pisanje prištinskog lista Koha Ditore o prisustvu bezbednostnih snaga Republike Srbije na Kosovu je neistinito, ocenio je predsjednik opštine Kosovska Mitrovica Krstimir Pantić. On je demantovao i navode da postoji povezanost tamošnje civilne zaštite Srba sa Ministarstvom odbrane. Pantić smatra da Albanci nastoje da lažima, podmetanjem i stalnim provokacijama oslabe međunarodni položaj Republike Srbije i ugroze pregovore u Briselu. Civilna zaštita na Kosovu je formirana u skladu sa zakonom o vanrednoj situaciji Republike Srbije i Ženevskom konvencijom kao lokalna organizacija pod kontrolom lokalnih samouprava, naglasio je Pantić. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić kaže da bi ponovo pozvao članicu predsjedništva Demokratske stranke Milicu Delević da učestvuje u delegaciji Srbije koja je boravila u Nemačkoj, jer se za razliku od lidera te stranke Dragana Đilasa rukovodi isključivo državnim i nacionalnim interesima, a ne partijskim. Vučić smatra da je Đilas svojom izjavom u kojoj je kritikovao odluku da Delević bude deo državne delegacije napravio jasnu razliku između Demokratske stranke i Srpske napredne stranke. Predsjednik Demokratske stranke jasno je napravio razliku između nas i njih, njega i mene. Njemu je glavni interes politička partija, lični interes, a meni je interes bila Srbija i zato se nisam dvoumio ni jednog trenutka i ponovo bih pozvao gospođu Delević sa sobom u delegaciju, kazao je vicepremijer. On je dodao da je imao mnogo ljudi koje je mogao da povede na taj
put, ali da mu je namera bila da pokaže jedinstvo Srbije po određenim pitanjima i želju Srbije da dobije datum za otpočinjenje pregovora što pre i da ima što više investicija. Ponosan sam što se po tom pitanju razlikujemo. Te razlike su postojale i ranije, a danas su izraženije nego ikada i nadam se da će se u budućnosti smanjivati, rekao je prvi potpredsjednik vlade i izrazio zadovoljstvo rezultatima posete delegacije Srbije Nemačkoj. Srpska radikalna stranka organizovala je povodom 10 godina boravka svog lidera Vojislava Šešelja u Haškom tribunalu, skup sa kojeg je poručeno da je Šešelj nevin i da treba da bude oslobođen. Na skupu u Domu sindikata istaknuto je da se Srpska radikalna stranka nikada neće odreći srpskog nacionalizma, Srbije, niti Kosova i Metohije. Potpredsjednik stranke Nemanja Šarović poručio je da zatvaranjem Šešelja Sjedinjene Američke Države, vodeće zemlje Evropske unije i njihove sluge u Srbiji nisu uspjele da obezglave i unište Srpsku radikalnu stranku. Prema njegovim rečima, u prethodnih 10 godina u Srbiji se promijenilo više režima, ali su svi Srbiju vodili u pogrešnom pravcu. I pored svih iskušenja, Vojislav Šešelj nije poklekao. Zato je Vojislav Šešelj i nakon 10 godina Haške tamnice svetionik slobode za sve časne ljude u Srbiji i u svetu. Pravni savjetnik Šešelja i potpredsjednik radikala Zoran Krasić ukazao je na to da je Šešelj nevin i da su mu u Hagu sva prava uskraćena. Zato je potrebna hitna sloboda za Vojislava Šešelja. Nemamo mi vremena da čekamo. Imali su 10 godina, kršili sva moguća prava, ništa nisu dokazali. Vojislav Šešelj, nevin čovjek, pravednik, mora biti na slobodi. Nakon skupa u Domu sindikata, simpatizeri Srpske radikalne stranke krenuli su u protestnu šetnju do Skupštine Srbije i dalje do predsjedništva, gdje je kolona stala na nekoliko minuta uz povike aktualnoj vlasti. Protestna šetnja protekla je bez incidenata. Srbija ove godine može da dobije kategoriju 1 Federalne vazduhoplovne administracije Sjedinjenih Američkih Država za obavljanje direktnih letova do Amerike, kaže vršilac dužnosti direktora Direktorata za civilno vazduhoplovstvo Milan Živanović. Prema njegovim rečima, kategorija 1 je izgubljena 2004. godine i od tada je puno urađeno na usaglašavanju zakonodavstva, što je rezultiralo donošenjem novog zakona o vazdušnom saobraćaju pre 3 godine. Eksperti Federalne vazduhoplovne administracije su u prethodne nedelje posjetili Srpski direktorat, a njihovu zvaničnu ocenu očekujemo u narednih mjesec dana, kaže Živanović. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić smatra da iako je dosta urađeno na postizanju ravnopravnosti polova u Srbiji, žene i dalje nisu na ravnomeran način zastupljene u institucijama sistema. Ipak ona je navela da je posljednjih godina u Srbiji jako mnogo urađeno na zakonodavnom planu u oblasti ravnopravnosti polova. Još uvijek ne možemo biti zadovoljni, stanje ni izdaleka nije onako kako bi trebalo da bude. Žena još uvijek nema tamo gdje se donose odluke, tamo gdje je novac, tamo gdje je moć i još uvijek nisu na ravnopravan način zastupljene u institucijama sistema, a da ne govorim o tome koliko su učestali slučajevi o kojima slušamo, o kojima mediji pišu, nasilja, raznovrsnog nasilja nad ženama. Na svečanosti obeležavanja 103. rođendana Olimpijskog komiteta Srbije u beogradskom hotelu Moskva, predsjednik komiteta Vlade Divac potpisao je poziv za učešće na zimskim olimpijskim igrama u ruskom gradu Sočiju naredne godine. Divac je rekao da su očekivanja od srpskih sportista na predstojećoj olimpijadi velika i izrazio nadu da će u Soči otputovati jak tim. Tradicionalna proslava rođendana Olimpijskog komiteta Srbije započeta ispred hotela Moskva, gdje je 1910. godine osnovan Srpski olimpijski klub. Ceremonija je počela intoniranjem državne himne, dok su zastavu OKS-a podigli skijaš Viktor Raković i biatlonac Dženis Avdić. Lovorov venac na spomen ploču osnivaču komiteta Svetomiru Đukiću položili su sadašnji predsjednik vlade Divac i predsjednik Sportskog saveza Srbije Aleksandar Šoštar. Nema mnogo zemalja u svijetu koje mogu da se pohvale 103 godine dugom olimpijskom tradicijom, rekao je Divac na svečanosti u hotelu Moskva. To je čast, a ujedno i obaveza da budemo još bolji i da se budućim generacijama ponosimo. Prethodna godina bila je u znaku olimpijskih igara u Londonu. Tada sam rekao da će nas, ukoliko budu imali podršku čitave nacije, članovi olimpijskog tima Srbije učiniti ponosnim i dati nam povod za slavlje. I to se obistinilo.
Ovoga puta u fokusu su zimski sportovi. Divac je uz predsednika Sportskog saveza Srbije Aleksandra Šoštara i ministarku omladine i sporta Alisu Marić izrazio nadu da će na olimpijadu u Soči 2014. godine odbutovati najjača ekipa koju država može da da kada su u pitanju zimski sportovi. Pred kraj Telefakta da pogledamo kako nas vreme očekuje u sedmici pred nama. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo za ovo doba godine sa kišom, ponegde se očekuju i pljuskovi sa grmljavinom. Više padavina biće posle podne i krajem dana. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 4 do 8, maksimalna dnevna od 10 do 17 stepeni. U Beogradu sutra prepodne uglavnom suvo, posle podne promenljivo oblačno sa kišom. Prepodne će duvati pojačani jugoistočni vetar od sredine dana u slabljenju, minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 13. stepeni. U utorak i sredu u Srbiji oblačno i malo hladnije sa kišom na planinama sa snegom. Maksimalna temperatura od 5 do 10 stepeni. U četvrtak pre podne u severnima, tokom dana i u ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje. U petak umereno oblačno i suvo, temperatura u manjem porastu. Prestižna manifestacija dodele Oscara održat će se večeras 85. put u Dolby teatru u Hollywoodu, a nagrade u 24 kategorije dodelit će Američka filmska akademija. Među zvanicama na crvenom tepihu naći će se najpopularnije ličnosti širom planete, a domaćin večeri biće glumac Seth MacFarlane. Među favoritima za glavnu nagradu Oscar za najbolji film ove godine našla su se ostvarenja Lincoln Stevena Spielberga i špijonski thriller Argo u režiji Ben Afflecka, koji se smatra ozbiljnom konkurencijom Spielbergovom filmu. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za danas. Prijetno večer!